Svi programi Jedinstvene noći istraživača su novi, atraktivni, prilagođeni svim uzrastima i ne zahtevaju posebno usko stručno obrazovanje. Osim toga, pružena je prilika da učenici mlađih razreda osnovnih škola otkriju kako nauka utiče na svakodnevni život. Ovo je drugi put da se održava u našem gradu Noć istraživača. Događaj koji se odvija širom Evrope, u svim većim gradovima Evrope, po drugi put u Srbiji, odnosno po drugi put u Kragujevcu, a šesti put u Srbiji. Inače, 10 godina već traje ova manifestacija. Lokacije ove godine su iste kao prošle godine, Studentski dom Sloboda, Prva Kragujevačka gimnazija i Tržni centar Plac. U Studentskom domu Sloboda imamo uglavnom univerzitetske štandove, dakle sa univerziteta, jer univerzitet je glavni organizator ovog događaja u gradu. Tu su još i Prva i Druga Kragujevačka gimnazija. Preko 17 štandova je u Studentskom domu Sloboda. To su sa svih fakulteta, prirodno-matematički, inženjerskih nauka, filološko-umetnički i ostali. I tu su razni eksperimenti atraktivni koji su interesantni iz oblasti fizike, hemije, biologije. Imamo i također iz matematike, imamo bioinženjering, imamo formulu, imamo razne druge stvari koje mogu da svi zainteresovani vide danas ovdje. Preko 100 istraživača, kako mladih, tako i onih najiskusnijih, bili su sa posetiocima u nezaboravnoj, zabavnoj istraživačkoj avanturi na nekoliko lokacija u gradu. Mi smo se predstavili današnjoj publici robotima iz laboratorije Centra za primijenjenu automatiku Fakulteta inženjerskih nauka našeg univerziteta u Kragujevcu. Doneli smo 2 Lego robota i jednog većeg pionira robota koji simulira kretanje kroz gužvu i kroz lavirint. Šta vi konkretno radite u centru? U centru radimo, pored robota, bavimo se i raznoraznim modelima industrijskih procesa, većih, gde se trudimo da na što interesantniji i lakši način naučimo studente osnovnim zakonima automatike i svih tih industrijskih sistema i da nauče da sutra kada odu sa fakulteta mogu lakše da se snađu na poslu. Ovde na Bini su mogli konkretno da se igraju sa robotima, a unutra imamo predstavljeni robote koji prate crne linije i prate izvor svetlosti, tako da su tu mogli i da nauče dosta toga vezano za to kako se roboti ponašaju, odnosno kako se nekim jednostavnijim sistemom oprave. Pa mi ovde predstavljamo mašinu za ispaljenje teniskih loptica. To je mašina čiji zadatak da ispaljuje teniske loptice. Naravno, takva mašina već postoje na tržištu, ali mi želimo da napravimo mašinu koja će biti automatizowana. To je, imaće kamere na sebi koje će snimati igrača i na način organizovati pametan trening. Što, da kažemo, bi mogla, možda uživali neku komercijalnu primjenu kasnije, pošto je tenis prosto jako popularan. Šta to znači pametan trening? Pametan trening znači da, da mašina ima algoritme za veštačku inteligenciju i korišćenjem obrade slike praktično prati se igrač na terenu i praktično mu se dobaci u loptice i cilj je da praktično simuliramo kao da on igra sa nekim realnim igračem, a mi to radimo pomoću mašine. Ovde smo doneli Van de Graafov generator koji stvara veoma elektrostatički generator, odnosno elektrostatičko elektrisanje sa veoma visokim potencijalom, tako da to deca mogu da demonstriraju i baš im je ovako lep efekt kao im se kosa podiže na glavi. To je veoma jako zanimljivo za njih i sa druge strane imamo i testni transformator koji stvara struje veoma visoke frekvencije, veoma velikog napora. To može da se demonstrira pražnjem unutar cevi koje imamo i to za decu naravno nije opasno, iako su to veoma visoki napori. Ne samo za decu, nego i za njih. Što predstavlja dakle jedan deo veoma zanimljivog efekta koji može da se demonstrira elektricitetom. Pa danas ovde predstavljamo 2 tipa uređaja. Jedan tip uređaja je za obuku, koji služi za obuku studenta. To je ovaj ovde green kit koji služi za prikaz obnovljivih izvora energije i principa rada gorivnih ćelija. I drugi deo opreme koji se koristi za profesionalnu upotrebu, koja se koristi pri energetskom bilansiranju, odnosno pri energetskom pregledu zgrade. Što se tiče opreme koja se odnosi na ove pokazne opreme, tu se može vršiti više osnovnih eksperimenata, kao što je određivanje napona za razdvajanje vode na vodonik i kiseonik, zatim određivanje efikasnosti gorivnih ćelija, zatim merenje efikasnosti gorivnih ćelija, merenje broja obrtaja
ventilatora koji se napaja pomoću gorljene ćelije, zatim jedan autonomni sistem koji se zasniva na vetrogeneratoru, gorljene ćelijama i fotonaponskim panelima itd. Mogli ste da vide otprilike bojanje ćelija, tačno u stvari bojanje mikroorganizama. Mi smo ovde koristili običnu metodu bojanje po gramu, gde u suštini smo uzimali briseve sa površina i sa kože, iz zuba i u suštini pravili smo jedne preparate koje u suštini učesnici mogu da pogledaju otprilike kako izgledaju bakterije, kako se boje i sami su oni mogli da probaju da boje i da prave preparate, svoje neke preparate i otprilike su mogli da vidi na prezentaciji kako možda izgledaju bakterije slikane pod elektronskim mikroskopom, pošto ovdje koristimo obične svetlosti koje ne uvećava toliko koliko mogu i neki drugi mikroskopi koji su u stvari mnogo skupi. Na štandu Instituta za hemiju Prirodno-matematičnog fakulteta moglo se vidjeti pregrst zanimljivih eksperimenata sa promjenom boje, gorenje vatre, duh iz boce, slonova pasta, bakarno i srebrno ogledalo, sve ono što je najzanimljivije najmlađoj populaciji, to jest dečici osnovnih i srednjih škola. Evo i ove godine se opet družimo sa najmlađima povodom noći istraživača i predstavit ćemo im vodene ekosisteme. Tema je sačuvaj vodu, obezbedi budućnost, tako da ćemo se baviti nezagađenim i zagađenim vodama i organizmima koji žive u njima. Imamo i za najmlađe jedan dečiji kutak gde će moći da crtaju opet vodene organizme ili da ih prave od plastelina. Pripremili smo prigodne nagrade za ovu priliku. Moći ćemo zajedno, znači, da se družimo i da učimo u periodu od 16 do 21 časa. Kroz predstavljanje Filološko-umetničkog fakulteta Odseka za filologiju za najmlađe posetioce plaze smo pripremili različite aktivnosti. Naprimer, moći će da se takmiče u kvizu stranih jezika, tu su pre svega španski i engleski jezik, da sklapaju puzle, da bacaju kockice, pa od njih sastavljaju reči. Dakle, ima dosta, zaista dosta aktivnosti za najmlađe, pre svega predškolce i ranije ove i mlađe razrede osnovnih škola i naravno očekuju ih razne nagrade za najuspešnije. Učionice prve Kragujevačke gimnazije pretvorene su u prave laboratorije u kojima su se tiskali osnovci, roditelji, nastavnici, dok su đaci srednje škole i studenti demonstrirali razne eksperimente iz fizike, geologije, biologije, hemije, ali i robotike. Jednom rečju, zabavljali su se svi. Učenici druge Kragujevačke gimnazije uvijek se rado odazivaju kada su naučno-istraživački radovi u pitanju. Ovog dana smo imali 4 tima, po 3 učenika u svakom timu. Jedan tim je imao ogled DNK na tacni, s tim što je tu bilo nekoliko eksperimenata, što znači da su radili izolovanje molekula DNK iz duvačke, iz voća, iz kivija, banane i sl. Ali osim toga imali su interaktivne radionice. To znači da su predstavili molekul DNK na interesantan način, da utvrde počinioce zločina na osnovu komplementarnosti molekula DNK. Osim toga, imalo je nekoliko pitanja po nivoima od najjednostavnijeg do najsloženijeg. To je sve u okviru jednog ogleda. Drugi tim je radio ekološke karte znanja i time su proverili ekologiju, ekološko znanje naših posetioca, a istovremeno su posetioci mogli da daju neke svoje ideje za naš lepši grad, mogli su da pišu na stikere da neke svoje ideje plasiraju. Treći tim je radio osmozu na više načina, time su predstavili osmozu na krompiru, improvizovan ogled osmoze i osmoza na jednoj biljci, tradeskanci na Njolozici, gde se videlo kako voda izlazi iz biljne ćelije u koncentrovanu sredinu. Znači, za svaki uzrast po nešto. I četvrti tim je radio kalemljenje, 3 načina kalemljenja, improvizovano na grančici, moglo je da se vidi kalemljenje u proce, počenje, pod koru i mogli su da mikroskopom posmatraju provodne sudove na jednom preparatu, što potkrepljuje zanimljivost u kalemljenju da se provodni sudovi podudare. Fizika je također imala svoj deo i to je jedna veća grupa učenika predstavila fiziku. Ogledi su interesantni, možda je najzanimljivije da i za učenike koji prolaze, mislim da je najinteresantniji ogled koji je predstavio eksere na podlozi i učenik legne na eksere, vidjet ćete u susednoj učionici, onda se druga tabla sa ekserima stavi i treći učenik stane na tu tablu pa se vidi da se ravnomerno rasporedi pritisak tako da učenik ne osjeća bol. To je najinteresantniji ogled iz fizike.
U Srbiji Noć istraživača se održava po šesti puta, finansirana iz programa Horizont 2020. koji predstavlja najveći program Evropske unije za istraživanje inovacione delatnosti, a u okviru podprograma Marija Kiri. Ove godine manifestacija će se održati u čak 9 gradova Srbije, to u Beogradu, Novom Sadu, Nišu, Kragujevcu, Subotici, Zrenjaninu, Pančevu, Jagodini, Ćupri i u 5 ruralnih područja.